Dobro veče, poštovani gledaoci, pratite novosti. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik ocijenio je da nijedna država nema pravo da interveniše u unutrašnje ili spoljne poslove neke druge države, kao i da su ne samo oružana intervencija, već i svaki drugi oblik miješanja ili svaka druga prijetnja upereni protiv ličnosti države ili protiv njenih političkih, ekonomskih i kulturnih elemenata suprotni međunarodnom pravu. Nijedna država ne može da primijeni niti da podrži upotrebu mjera, ekonomske, političke ili svake druge prirode, kako bi prisilila neku drugu državu da joj se počini u vršenju njenih suverenih prava ili da dobije od nje koristi bilo koje vrste. Upotreba sile u cilju lišavanja naroda, njegovog nacionalnog identiteta, predstavlja kršenje njihovih neotuđivih prava i principa intervencije, naveo Dodik u autorskom tekstu za list Politika. Dodao je da povelja Ujedinjenih nacija ne dijeli narode na male i velike, niti države na male i velike, kao i da su jednakost, ravnopravnost i poštovanje suverenosti svake države opšta načela međunarodnog prava. Svi narodi imaju pravo da odrede svoj politički status, potpuno slobodni, bez stranog miješanja i da nastave svoj privredni, društveni i kulturni razvoj, a svaka je država dužna da poštuje ovo pravo saglasno odredbama povelje. Imajući u vidu da podvrgavanje naroda stranom počinjavanju, dominaciji ili eksploataciji predstavlja kršenje ovog načela, kao i odricanje osnovnih ljudskih prava i u suprotnosti je sa poveljom Ujedinjenih nacija, dodao je on. Advokat Miljkan Pucar, koji pred sudom Bosne i Hercegovine zastupa vršioca dužnosti direktora službenog glasnika Srpske Miloša Lukića, rekao je da još nisu dobili odluku o zahtjevu odbrane za spajanje postupka protiv Lukića i predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika. Optužnice su razdvojene, iako imamo jedan optužni akt. Mi smo podnijeli zahtjev da se ta dva postupka spoje, ali još nismo dobili odluku o tome. Radi se o procesnom rješenju protiv kojeg nije dozvoljena žalba, rekao je Pucar. On je izrazio nadu da će novi sudija Sena Uzunović prihvatiti argumente odbrane i spojiti predmete protiv Lukića i Dodika. Pucar je rekao i da ove predmete ne bi trebalo da vodi isti sudija. Ukoliko su saoptuženi u razdvojenim predmetima, isti sudija ne bi trebalo da vodi oba predmeta, jer je već u jednom predmetu čuo dokaze i zauzeo mišljenje, a to će isto učiniti i u drugom, naveo Pucar. Govoreći o sutrašnjem ročištu u Lukiću, Pucar je rekao da će najvjerovatnije biti pročitana optužnica, odnosno jedan optužni akt u predmetima protiv Dodika i Lukića. Načelnik opštine Kozarska Dubica Radenko Rević donio je danas odluku o dodjeli stipendija u školskoj 2023-2024. godini, prema kojoj je pravo na stipendiju koja se isplaćuje iz budžeta opštine ostvarilo 80 studenata. Sastavni dio odluke o dodjeli stipendija su rang liste stipendista i to rang lista 1 studenata koji su ostvarili pravo na stipendiju bez obzira na prosjek ocjena i Vukovci, te rang lista 2 studenata iz kategorija ostalih koji su bodovani na osnovu kriterijuma za dodjelu stipendije. Studenti kojima je dodijeljena stipendija zaključit će ugovor o stipendiranju sa opštinom Kozarska Dubica, kojim će se regulisati prava i obaveze stipendista i davaoca stipendije, saopštena iz opštinske uprave opštine Kozarska Dubica. Odluka o dodjeli stipendija opštine Kozarska Dubica objavljena je na oglasnoj tabli u šalter sali opštine Kozarska Dubica i na internet stranici opštine. Stipendija opštine Kozarska Dubica isplaćuje se 10 mjeseci u iznosu od po 100 maraka, dok će studenti koji obnavljaju završnu godinu studija, odnosno apsolventi, isti iznos stipendije dobijeti 5 mjeseci. U Višegradu će u srijedu 14. februara biti obilježen Dan boraca odbrambeno-otadžbinskog rata Republike Srpske i 220 godina od podizanja prvog srpskog ustanka. Program obilježavanja počet će u manastiru Dobrun u 10:30, kada će biti služen parastos poginulim srpskim ustanicima, a u 11:00 planirano je polaganje cvijeća na spomenik voždu Karađorđu. Polaganje vijenaca i cvijeća poginulim borcima predviđeno je u 12:00 na trgu Palih boraca, a svečana akademija će biti održana u 12:30 u Domu kulture Ivo Andrić.
Planirano je da obilježavanju prisustvuju predstavnici institucija Republike Srpske, srpski predstavnici u zajedničkim institucijama Bosne i Hercegovine, kao i predstavnici Ministarstva za rad, zapošljavanje i boračka i socijalna pitanja Srbije. Vojska Republike Srpske formirana je 12. maja 1992. godine, a prema podacima tadašnjeg generalštaba, na kraju rata imala 210.000 mobilisanih boraca. U odbrbeno-otadžbinskom ratu od 1992. do 1995. godine poginula su 23.752 borca. Crveni krst Republike Srpske sutra započinje distribuciju novih 530 tona brašna za korisnike javnih kuhinja i socijalno ugroženo stanovništvo u Srpskoj posredstvom opštinskih i gradskih organizacija i uz saradnju sa Ministarstvom trgovine i turizma. Distribucija brašna donacije Vlade Republike Srpske predstavlja nastavak izuzetne saradnje i podrške koju republičke institucije pružaju Crvenom krstu. U ovosedmičnoj emisiji Razgovor s povodom osvrnuli smo se na sve manifestacije i dešavanja organizovane tokom protekle godine u prostoru Doma kulture u Kotarskoj Dubici, ali i na značaj postojanja i rada ovog objekta. Direktor Centra za informisanje i kulturu Dijana Kondić, u okviru kojeg Dom kulture funkcioniše kao posebna radna jedinica, kazala je da je ovaj prostor nosilac gotovo svih kulturnih dešavanja na prostoru grada. U protekloj godini zabilježili smo brojne nastupe i događaje, a u istom tempu nastavljamo i u 2024. godini. Počinjemo sa pozorišnom predstavom posvećenoj je obilježavanju Dana državnosti Srbije pod nazivom Flora Sands. U izvođenju izuzetne glumice Tatjane Kecman, koja je široj publici poznata po ulozi upravnice logora u filmu Dara iz Jasenovca. Predstava će biti odigrana u srijedu 14. februara u 19:30, izjavila Kondićeva. Ona je navela da je naredni vikend rezervisan za bioskopske projekcije kada će biti prikazan popularni film domaće kinematografije Nedelja, koji govori o životu folk pjevača Džeja Ramadanovskog. U ovom mjesecu Domu kulture biće održan i izbor sportiste godine, a od dešavanja iz bliže budućnosti najavit ću novi film Miloša Bikovića o Svetom Saviju, kojem glumi njegov brat Mihajlo. Prikazivanje ovog filma našim sugrađanima biće poklon, odnosno ulaz će biti slobodan, najavila je Kondićeva. Projekcije kinohitova za odrasle i djecu i dalje će biti organizovane na mjesečnom nivou na osnovu sklopljenog ugovora sa distributerom Oscar filmom, uz nastojanje da se zadovolji svačiji ukus. Trudimo se da organizujemo profesionalne pozorišne predstave i da isto tako ne zanemarujemo posjete amaterskih pozorišta jer su također kvalitetne i posjećene od strane publike, izjavila je Kondićeva i posjetila da su prošle godine u Domu kulture ugostili Leontinu Vukomanović, Tijanu Dapčević i Nadu Blam, koje su nastupale za najmlađe stanovnike grada. Daniel Zavišić, tehničar, je za svjetlo i ton u ovom objektu i kaže da je za obavljanje ovog posla, bilo koja manifestacija da je u pitanju, važna priprema. Od samih početaka 2008. godine radim na poslovima tehničara u Domu kulture. Učestvujemo konstantno u pripremi i provođenju svakog programa ovdje, na svim probama koje prethode dešavanju, ali zaista je priprema ono što je najvažnije kako bi sve bilo izvedeno kako treba, ističe Zavišić. Emisija Razgovor s povodom je na našem programu nakon emisije novosti. Tradicija i običaji okupljaju srpski narod i upravo su oni proizvod svega onoga što srpski narod jeste i što je sačuvao kroz istoriju i vijekove, rekao je u Novom Sadu predsjednik Narodne partije Srpske Darko Banjac. On je naveo da je Novosadski sajam zavičaja, zavičaj kroz privredu, turizam i kulturu, koji tradicionalno okuplja Srbe iz cijelog regiona, važan za očuvanje tradicija i običaja srpskog naroda. Srpski narod, gdje god se nalazio, ima svoje tradicije i običaje. I kroz vijekove i kroz našu istoriju, ono što je održalo nacionalno biće srpskog naroda, pored vjere, jezika i pisma, jesu naše tradicije, običaje i naše slave. A sajam zavičaja njeguje i štiti naše običaje, rekao je Banjac. On je dodao da sajam čuva običaje i tradiciju srpskog naroda iz Crne Gore, Srbije, Republike Srpske, Federacije Bosne i Hercegovine, Slovenije i svih drugih krajeva u kojim žive Srbi, te ocijenio da je to veoma značajno za srpski narod.
On je naveo da su među izlagačima na petom sajmu zavičaja u Novom Sadu i turistička organizacija opštine Kozarska Dubica, Banja Mješanica i Nacionalni park Kozara, te izrazio očekivanje da će naredne godine biti mnogo više udruženja iz institucija iz Krajine i Republike Srpske. Ovo je jako značajno, ja sam čovjek koji poštuje običaje i tradiciju i borim se za njihovo očuvanje. Zato sam i danas ovdje i drago mi je što sam imao priliku da podijelim to razmišljanje sa ministrom odbrane i predsjednikom SNS-a gospodinom Milošem Vučevićem, kao i sa mojim drugom i prijateljem Nikolom Selakovićem, jer je jako bitno što i oni podržavaju ovu manifestaciju, naglasio je Banjac. Sajmu su prisustovali i poslanik NPS-a u Narodnoj skupštini Srpske Bobana Ćibić, predsjednik Skupštine opštine Kozarska Dubica Vladimir Rokić, direktor Nacionalnog parka Kozara Božidar Nikoletić i direktor turističke organizacije opštine Kozarska Dubica Marijana Kotur. Sajam su otvorili ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Nikola Selaković i ministar odbrane Miloš Vučević, koji je istakao da zajednička i identitetska kultura ne mogu da budu sputane administrativnim granicama. Turistička organizacija opštine Kozarska Dubica po prvi put je uzela učešće na sajmu zavičaja, zavičaj kroz privredu, turizam i kulturu u Novom Sadu i oduševila nas je posjećenost, kao i zainteresovanost posjetilaca za našu opštinu i Republiku Srpsku, izjavila direktor ove organizacije Marijana Kotur. Prezentovali smo kompletnu našu turističku ponudu sa posebnim akcentom na gastro ponudu i tradiciju. S obzirom da se radi o zavičajnom sajmu, ovo je bila dobra prilika da predstavimo naše domaće proizvođače poput vinarija, Banjac i Podrum Panić, te predstavimo rakije Mire Krnjajića i med porodice Toroman, precizirala je Kotureva. Manifestaciju sa bogatim kulturno-umetničkim programom organizovao je Fond za izbjegla raseljena lica i za saradnju sa Srbima u regionu, za čiji rad sredstva obezbjeđuje pokrajinska vlada. Automoto Savez Republike Srpske i Automoto Društvo u saradnji sa Ministarstvom saobraćaja i veza, Agencijom za bezbjednost saobraćaja i Ministarstvom unutrašnjih poslova Republike Srpske sprovešće preventivnu aktivnost pod nazivom Budi vidljiv, ne budi figura u periodu od 13. do 29. februara 2024. godine. Provođenje aktivnosti Budi vidljiv, ne budi figura ima za cilj povećanje bezbjednosti pješaka u saobraćaju. Tokom trajanja navedene aktivnosti, pješacima će se ukazivati na opasnosti kojima su izloženi prilikom kretanja kolovoza, posebno u noćnim satima i uslovima smanjene vidljivosti. Uticat će se na vozače kako bi smanjili brzinu kretanja i kretali se sa povećanom opreznošću na dionicama puteva i zonama gdje se može očekivati povećano kretanje pješaka. U saobraćajnim nezgodama u Republici Srpskoj u 2023. godini smrtno je stradalo 17 pješaka, dok je 78 pješaka teško povrijeđeno. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske saopštilo je da je donesen pravilnik o cijeni isprava o vozilu i cijeni oznaka za obilježavanje vozila, kojim se definiše visina naknade za registrovanje oldtajmera i korištenje prenosivih registarskih tablica u iznosu 20 maraka. U saopštenju se navodi da to do sada nije bilo propisano i stvaralo je probleme fizičkim i pravnim licima. Visina novčane naknade za izdavanje i korištenje prenosive registarske tablice, kao i za registarske tablice za oldtimer vozila, iznosi 20 maraka. Ostale naknade su na nivou iz 2009. godine, precizira se u saopštenju MUP-a Republike Srpske. Srpska pravoslavna crkva slavi danas sveta tri jerarha. Praznik posvećen Vasiliju Velikom, Grigoriju Bogoslovu i Jovanu Zlatoustom, koji su zauzeli visoko mjesto u istoriji hrišćanske crkve. Sveta tri jerarha zajednički je praznik tri vaseljenska učitelja koji su svojim umom, obrazovanjem i načinom propovjedanja hrišćanstva prevazišli savremenike. Svaki od svetitelja ima i svoj poseban dan. Dok se u Grčkoj slave kao crkveni, nacionalni i školski praznik, u našim krajevima se ovi sveci smatraju za zaštitnike ljudi i životinja od studenih i zlih vjetrova. Slijede servisne informacije. Tokom čerečnjeg dana i prošle noći hitno službi doma zdravlja pomoć ljekara zatražilo 45 lica. Temperatura vazduha danas je iznosila 12 stepeni Celzijusa, relativna vlažnost vazduha 72%. Planinarsko sportsko društvo Pecija učestvovalo je juče u tradicionalnom obilježavanju planinarske akcije Grmečki marš,
sa usponom na najviši vrh planine Grmeč, Crni vrh, 1604 metra nadmorske visine. Organizator planinarske akcije je zavičajno udruženje Sanjana Grmeč. Staza je bila srednje zahtjevna, dužine 21 km i pogodna za sve uzraste obilaznika. Lijepo i ugodno vrijeme je poslužilo da planinari ispenju najviši vrh Grmeča bez snijega na stazi. Po završetku akcije organizator je pripremio ručak uz kuhano vino i čaj u selu Bravsko ispod Grmeča. I bile su to novosti, poštovani gledaoci, hvala vam za pažnju. U nastavku programa pogledajte emisiju Razgovor s povodom u kojoj govorimo o aktivnostima Doma kulture Kozarska Dubica.